izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. Ko su bile najpoželjnije dame tokom 80-ih? Za njima su muškarci gubili glavu. Welcome to Serbia, baby. Čime su osvajale publiku i šta je obeležilo njihov život? One su bile seks simboli 80-ih. Emisija Naj od Naj, subota od 13.30, samo na Blic televiziji.